Sledeća nastupa muzička škola Davor Mijenski iz Beograda. Prva kategorija. Mateja Zeković. Gitara, treći razred. Klasa, Katarina Erić. Tarega, tango, Koškin, sudbina mornara. Zatim Alisa Gajić, truba, drugi razred. Klasa, Zoran Radovanović. Klavirski saradnik, Boris Vančar. Nepoznati autor pesma i mor Gavota. Pod brojem 3, Natalija Dražović, harmonika, četvrti razred, klasa Marinka Lukić. Mijasko, igra sa loptom, Mek Dalal Tarantava. Pod brojem 4, Marija Đorđević, flauta, šesti razred, klasa Milica Kovačić. Klavirski saradnik Marko Bogdanović. Rahmaninov, italijanska polka i Chopin, varijacije na temu Rosinija. Druga kategorija, kamerni ansambli, duo Bombonice, klasa Marija Kovačević, Kubeu Bolero i Piazzolla Oblivion, Jovana Kovačević, violina, peti razred i Kristina Marušić, klavir, šesti razred. Thank you.
Thank you.